Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje sedmične hronike. Moje ime je Samra Rečić. Jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji Bosne i Hercegovine jeste 15. april, dan formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine formirana je 1992. godine s ciljem odbrane domovine od agresora. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine 1996. godine povodom obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine odlikovao je Armiju Republike Bosne i Hercegovine Ordenom slobode. U nedjelju 14. aprila Dan armije na dostojanstven način obilježen je u prvom oslobođenom gradu u Kalesi. Armija Republike Bosne i Hercegovine bila je zvanična oružana snaga Republike Bosne i Hercegovine međunarodno priznate i suverene zemlje za vrijeme agresije. Osnovana je 15. aprila 1992. godine, a taj datum se obilježava kao Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija je formirana od jedinica teritorijalne odbrane i organiziranih dobrovoljaca. Vrhovni zapovjednik bio je predsjednik Republike, a nakon Dejtonskog sporazuma Armija Republike Bosne i Hercegovine zajedno sa HVO-om formirala je Vojsku Federacije Bosne i Hercegovine, da bi nakon reforme odbrane bila transformisana u bosanske rendžere, jednu od tri pukovije u okviru oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Centralna svečanost za obilježavanje Dana armije za područje Tuzlanskog kantona organizovano je u Kalesi. Organizator svečanosti je Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona, dok je domaćin organizacija demobilisanih boraca 23. maj Kalesija uz podršku općinskog načelnika. Svečanost je počela postrojavanjem nekadašnjih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine, MUP-a i civilne zaštite, koje je održano na sportskom poligonu Mješovite srednje škole u Kalesiji. Nakon postrojavanja, učesnici ovogodišnjeg obilježavanja Dana armije prodefilovali su kroz centar Kalesije. Obilježavanjem Dana armije obilježen je i Dan ratnih jedinica općine Kalesija. Što se tiče same organizacije obilježavanja Dana armije, ja sam to i rekao i ponavljam da sam zaista sretan što su sa nama i porodice šehida i ratni vojni invalidi i Zlate Ljiljani. Tako da smo svi zajedno učestvovali u ovom obilježavanju, a taj dan znači doista puno obzira da se radi o našoj armiji koja je odbranila opstojnost države Bosne i Hercegovine i evo želimo da to obilježimo i da na neki način ukažemo našem mlađem naraštaju na njen značaj i za taj protekli period koji je bio. Dan ratnih jedinica opštine Kalesa, inače 8.4. Do sada nismo obilježavali taj dan i kroz ovaj dio smo imali i želju da to objedinimo, tako da bi od naredne godine mogli da nastavimo kontinuitet obilježavanja Dana ratnih jedinica opštine Kalesija. Tako da se nadam da ćemo doista to i zadržati, obzirom da je to jedan od značajnih datuma koji je opština uvrstila dio značajnih datuma kada je u pitanju opština Kalesija. Mislim da ovaj put nisu uzeli učešće kada su u pitanju ratne jedinice, pripadnici tih ratnih jedinica, a pogotovo oni koji su vodili te ratne jedinice, iako su pozivani, vjerojatno su bili ovog puta zauzeti, ali se nadam da ćemo iduće godine to malo bolje ustrojiti, tako da taj broj po jedinicama povećamo i da to obilježimo na jedan dostojni način. Što se tiče strukturnog uređenja armije, treba reći da je bila sastavljena od korpusa. Korpusi su bili formirani na regionalnom principu. Prvi korpus Sarajevo, drugi korpus Tuzla, treći korpus Zenica, četvrti korpus Mostar, peti korpus Bihać, šesti korpus Konjic, sedmi korpus Travnik. Formiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine nije bilo jednostavno. Problem je predstavljao i embargo na uvoz oružanja. Međutim, hrabri sinovi, naoružani prije svega ljubavlju prema rodnoj grudi, odlučni su bili u njenoj odbrani. Mnogi od njih za njenu slobodu dali su najvrijednije što su imali, svoje živote. Zbog toga svake godine
Na dan obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine probude se emocije, posebno kod onih koji su bili njen član u najtežim godinama. Za nas Kalesice, posebno za mene kao načelnika općine i za sve Kalesice, ovo je izuzetno od važnog značaja, jer Kalesija je zaista dala veliki doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine. Kalesija je prvi oslobođeni grad koji je zaista pružio otpore širenju agresora prema aerodromu Dubrave i kasarni Husinska buna u Tuzli. Znači, u Kalesiji je postavljen stup odbrane Bosne i Hercegovine. Mi Kalesici smo posebno ponosni na taj datum. Pa mi koji smo u to vrijeme branili Bosnu i Hercegovinu, nama zaista emocije prorade i osjećamo se zaista i prisjetimo se svih onih koji su dali svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine. Molio bih građane da nikada ne zaborave te datume i da zaista prenosimo s koljena na koljeno. Ja želim da kažem da svakako da je jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji Bosne i Hercegovine i drugi, rekao bi, strateški najveći poraz agresora je osnivanje armije Republike Bosne i Hercegovine poslije proglašenja nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Naravno, naša je borba za Bosnu i Hercegovinu i poslije rata nastavljena i ona i dan danas traje. Svim onima koji su najzaslužniji što je Bosna i Hercegovina u tom periodu odbranjena, to su borci i pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi se trebamo, naravno, u kontinuitetu kao organe vlasti činiti sve da odužimo i da ih ne zaboravimo i da tu borbu na neki način koji su oni iznijeli na adekvatan način vrednujemo kroz razne aktivnosti koje provodimo. Evo i, nažalost, poslije 20 i nešto godina poslije rata mi imamo još uvijek neka, da kažem, prava koja nisu sistemski način riješena kad je u pitanju boračka populacija i nadamo se da ćemo evo toku ove godine usvojiti taj zakon o pravima demobilisanih boraca na koji ćemo na jedan jedinstven sistematičan način riješiti ta prava boračke populacije. Isto tako želim da kažem da vlada Tuzlanskog kantona okvir svojih resursa, svojih mogućnosti pokušava da na neki način evo boračku populaciju kroz budžetske pozicije i projekte na adekvatan način zbrine i vodi brigu o njima. Isto tako želim da kažem da vodimo brigu i o djeci iz boračkih kategorija na način da stipendiramo, kreditiramo, zatim vršimo prekvalifikacije, dokvalifikacije, a za boračku populaciju također svake godine izdvajamo značajna sredstva za, rekao bi, stambeno zbrinjavanje. Isto tako želim da kažem da je vlada Tuzlanskog kantona u proteklom periodu učinila značajan iskorak kad je donijela zakon o značajnim datuma za Tuzlanski kanton, na jedan sistemski način uređena ova oblast. Također uradili smo monografiju drugog korpusa gdje smo, rekao bi, na jedan trajan način ovjekovječili tu borbu 92. i 95. Isto tako smo uradili biste za tri naša heroja. Polaganjem cvijeća i učenjem fatihe na centralnom spomen obilježju Kalesiji, prisutni delegacija vlade i skupštine Tuzlanskog kantona općine Kalesija, općinskog vijeća, ministarstva za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Federacije Bosne i Hercegovine, Patriotske lige, boračkih organizacija i udruženja Tuzlanskog kantona, civilnih žrtava rata, predstavnici političkih subjekata i drugih organizacija, odali su počast najboljim sinovima općine Kalesija i svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su život dali za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Na kraju Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona dodijelio je priznanje za one koji su pomogli u rješavanju socijalno-egzistencijalnih problema demobilisanih boraca, a to su premijer Jakup Suljkanović, načelnik općine Kalesija Sead Džafić, predsjednik organizacije demobilisanih boraca 23. maj Mirzet Alić te radio televizija Tuzlanskog kantona. Svečanu akademiju posvećenu Danu armije Republike Bosne i Hercegovine svojim igrama uljepšali su i članovi Gradskog kulturno-umjetničkog društva Halisija Kalesija. Na stihove o Bosni govorio je glumac Nermin Hodžić. U organizaciji Asocijacija žena Međusa islamske zajednice Kalesija održano je predavanje na temu dojenja. Predavanje je održala mama savjetnica za dojenje Alma Kuljanin.
Majčino mlijeko je najbolja hrana za novorođenče. Međutim, po rođenju bebe, mnoge majke se suoče sa raznim problemima te su im savjeti stručnih osoba i relevantne informacije itekako potrebne kako bi nastavile sa procesom dojenja. Zbog toga se širom zemlje organizuju predavanja na pomenutu temu. O dojenju se ističe mama savjetnica za dojenje Alma Kuljanin mnogo priča posljednjih godina zahvaljujući društvenim mrežama. Pa, najvažnija stvar je odlučiti dojiti još u trudnoći. Istraživanja su pokazala da sve one mame koje su još u trudnoći odlučile da doje svoju bebu, dojile su jako uspješno. Potom, steći samopouzdanje, pripremiti svoju okolinu da bude podrška i u dojenju i mnogim drugim izazovima poslije porođaja. Također, ne odustati i u svom okruženju potražiti mamu savjetnicu za dojenje. Svaka porodilja prva tri dana ne luči prelazno niti zrelo mlijeko. Tih dana se luči kolostrum koji je sasvim dovoljan da zadovolji sve potrebe djeteta. Prelazno mlijeko nadolazi tek treći, četvrti, pa negdje i peti dan. Međutim, to nije razlog da se tih dana dok ne postoji prelazno ili zrelo mlijeko daje neko vještačko mlijeko. Opet, svakoj toj bebi i trudnici treba pristupiti individualno, jer svako zdravo donešeno novorođenče koje nema nekih medicinskih komplikacija može da prođe bez dodavanja vještačkog mlijeka. Sve ostalo, beba koja je pod nadzorom ljekara, ipak treba zajedno sa ljekarom i možda sa mamom savjetnicom da majka donese odluku kako će nastaviti dalje. Uglavnom, dojenje je moguće u 95% slučajeva, 5% su neki teži oblici bolesti i sama trudnoća i porod utiču kako će dojenje izgledati, međutim, uz pravilne savjete i relevantne informacije itekako je moguće. Mama savjetnica ističe da se posebna pažnja i akcenat stavlja i na mame koji su odlučile da prestanu dojiti svoje bebe, jer nije lako odlučiti se na prestanak nakon određenog perioda, nije lako ni mami ni bebi. Prema preporuci Svjetske zdravstvene organizacije savjetuje se isključivo dojenje prvih 6 mjeseci. Isključivo dojenje znači bez upotrebe vode, čaja ili bilo kojih drugih trekućina osim vitaminskih kapi i lijekova samo po preporuci pedijatra. Zatim nastavak dojenja uz odgovarajuću čvrstu hranu do 2. godine, a i duže ukoliko to žele majka i beba. Ono što je istakla Alma Kuljanin na predavanju u Kalesi jeste da je od izuzetne važnosti za dojenje odmah po rođenju zdravu bebu sastaviti sa majkom, koža na kožu. Sa Baby Friendly porodilišta slijedi ovaj primjer koji je jako uspješan i važan korak ka dojenju. Majčino mlijeko ima jedinstven sastav i potpuno je prilagođeno djetetovim potrebama. U sebi sadrži brojne odbrambene tvari koje štite vašu bebu od upala i bolesti. Idealne je temperature, dostupno je i besplatno. Dojenje dokazano pozitivno utječe na razvoj i zdravlje djeteta sve do odrasle dobi. Majčino mlijeko ima najpovoljniji sastav nutrijenata potreban za pravilan rast bebe. Dojenje ima važan psihološki efekat na vezu između majke i djeteta. Dijete se pri dojenju osjeća blisko svojoj mami, a time i sigurnije, što stvara snažnu emocionalnu vezu, a bebi pruža nježnost, pažnju i utjehu. Gimnazija Živinice pobjednik je takmičenja škola o štednji energije promjenom ponašanja pod motom Navike promijeni, školu opremi, koji je organizovano u okviru projekta Inovativnim umom do pametnih škola. U pomenutoj Živiničkoj školi realizovano je mnogo projekata koji za cilj imaju poboljšanje kvaliteta nastave. Više o tome razgovaramo u nastavku emisije Sedmična hronika, gost direktora gimnazije Sanel Mumić. Poštovani gledalci, kako sam i najavila, naš večerašnji gost je direktor gimnazije Živinice, Sanel Mumić. Gospodine Mumiću, dobro večer, hvala vam što ste se odazvali pozivu da budete gost u emisiji Sedmična hronika. Dobro večer vama, dobro večer gledalcima Neon televizije, hvala vam za poziv. Gimnazija Živinice pobjednica je takmičenja koji za cilj ima uštedu energije. Kako je u stvari to takmičenje, o čemu se radi?
Pa evo, mi smo pretprošle godine, dakle na kraju koncem 2017. godine, uključili se u jedan projekat inovativnim umom do pametnih škola ili pametne škole, gdje smo uključili se dakle u četveromjesečno takmičenje u uštedi energije. Dakle, u tom takmičenju bili su svi uključeni, i učenici i profesori, odnosno uposlenici škole. Taj period takmičarski je trajao od decembra do marta, od decembra 2017. do marta 2018. Dakle, taj dio projekta takmičarsko je bio u dva dijela. Taj prvi dio je takmičarski i drugi je bio edukacija, instalacija tog, u okviru tog projekta. Mi smo nakon četveromjesečnog takmičenja ostvarili prvo mjesto na nivou Tuzlanskog kantona, odnosno takmičenje je bilo organizovano na nivou Hrvatske. Ovaj projekat finansira Evropska komisija, odnosno Interreg IPA fondovi, u saradnji naravno sa Centrom za razvoj i podršku Tuzla CRP iz Tuzle. I nakon okončanog, dakle, takmičenja, mi smo, evo, kao što sam kazao, u konkurenciji od 105 škola iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine ostvarili prvo mjesto. Šta je to značilo za općinu Živinica? Pa vidite, i za gimnaziju? Da, pa vidite, danas se mnogo daje na značaju u obnovljivim izvorima energije. Zapad to masovno koristi i oni na sve načine pokušavaju da to prenesu i na nas, dakle na Bosnu i Hercegovinu, na Hrvatsku i Crnu Goru, dakle ove tri države koje su uključene u ovaj projekat prekogranične saradnje Interreg projekta. Mi smo normalno, mi evo znamo, nažalost, da Živinice je jedan od zagađenijih gradova i uopšte Tuzlanski kanton, ne samo Živinice. Mi smo se aktivno uključili u štednji električne energije i, kao što sam već kazao, procentualno smo 20% uštedili. To ima značaj, prije svega, da razvije svijest kod učenika da možemo da koristimo obnovljive izvore energije i da možemo i sami sebe na neki način da reedukujemo, da što manje koristimo električnu energiju, da se posvetimo evo i obnovljivim izvorima energije. Kao pobjednici dobili ste i vrijedne nagrade. Pa jesmo, ova nagrada vrijedi 15.000 eura, vrijednost nagrade. I ona se sastoji u sljedećem. Dakle, mi smo dobili jednu fotonaponsku elektranu. Dakle, imamo na južnom dijelu škole instaliran fotonaponski sistem, odnosno elektrana koja napaja kabinet, djelimično napaja kabinet informatike. U okviru te nagrade mi smo dobili i fotonaponsku ili, kako kažu, solarni laboratorij, dakle, za učenike gimnazije Živinice, odnosno za najpribližniji normalno predmet fizika, i dobili smo u okviru tog projekta također i 10 Arduina. To je oprema za programiranje, jer s obzirom da imamo ove školske godine prvu generaciju gimnazije informacijnih tehnologija, i to nam zaista mnogo znači pored i ovoga, naravno. I evo, kao što je kazao Ismet Salhović ispred CRPA, koji je sve vrijeme bio uz nas, i cijeli tim iz CRPA iz Tuzle, kada je u pitanju ovaj solarni sistem laboratorije, mi smo najopremljenija škola na Tuzlanskom kantonu, a i u BH. Dakle, on je, s obzirom da zaista radi po cijeloj Bosni i Hercegovini, i meni zaista kao čovjeku koji se nalazi na poziciji direktora ove škole mnogo znači, prvenstveno zbog generacija i učenika koji imaju mogućnost da nauče, da steknu nova znanja. Kada je u pitanju ovaj drugi dio projekta ovog u kojem smo sudjelovali, tri dana se, dakle, vršila instalacija i edukacija učenika i profesora kod instaliranja ovih solarne laboratorije, i učenici su zaista iskazali jedno veliko interes za tim, što su pozitivno ocijenili iz CRPA. Shodno tome, gimnazija Živinice bila i domaćin solarnog festivala. O čemu se tu radi? To je sve bio, dakle, uvod, sve ovo što smo do sad kazao, bio uvod da smo u srijedu bili domaćini, 17. aprila, bili domaćini
kako su ga nazvali, solarnog festivala. Bili su inovatori iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, odnosno iz Brodsko-posavske županije i Tuzlanskog kantona. Bilo je oko 19 inovatora koji su izložili svoje inovacije i evo, bila je i delegacija vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa ministrom Osmanom Puškarem, predsjednici Ministarstva obrazovanja i lokalne zajednice, odnosno grada Živince. Pustili smo dakle sistem u rad, naš sistem, fotonaponski sistem. Inovatori iz BiH, odnosno Tuzlanskog kantona i Hrvatske su izložili svoje, gdje su naši učenici, sugrađani mogli da vide sve ono što su oni napravili. Inovacija učenika gimnazije proglašena je najboljom. Pa jest, mi imamo jednog inovatora koji u istom tom periodu, dakle takmičarskom, ovaj prvi dio projekta, Salko Užičanin, dakle on je pobjednik u inovaciji. Salko je napravio alternativu ovim današnjim klasičnim grijanjima. Dakle, napravio nešto što sutra u budućnosti možemo koristiti, dakle da imamo grijanje iz obnovljivih izvora energije, odnosno koristiti sunčevu energiju. S obzirom da ste na poziciji direktora obrazovne ustanove, šta vi mislite koliko se danas u obrazovnom sistemu daje učenicima prostora za njihovu kreativnost i inovativnost? Pa, to generalno mislim da treba pasti, imamo škole koje imamo stručne škole, odnosno tehničke, imamo opće obrazovne, u slučaju gimnazija. Inače u gimnaziji imamo jednu široku lepezu kada je u pitanju mogućnosti da damo učenicima kada je u pitanju ova kreativnost. Svakako mi imamo takve učenike nadarene koji osim toga što su u nastavi dobri i u van nastavni aktivnosti kao što je gluma, ne znam, književnost, odnosno lijepa riječ, imamo zaista učenike koji pišu i poeziju i prozu, aktivno učestvuju, imamo i slikare. Smatram da svi trebaju, bez obzira na usmjerenje koje je, odnosno ono što, zašto se obrazuju učenici, da treba dati podršku i onom prema čemu učenici imaju afiniteta i tu im dati maksimalnu podršku. Osim ovog pomenutog takmičenja i ovog pomenutog festivala, učenici gimnazije ostvaruju zapažene rezultate na svim takmičenjima. Pa jeste, ove godine isto, izuzetno mi je drago da smo ove godine ostvarili dosta rezultata, prvih mjesta, da kažem, evo i među prvih 10 na kantonu, to mnogo znači od 30 srednjih škola koliko ima na kantonu, Tuzlanskom. Imamo prvo mjesto iz njemačkog jezika, Belma Ramić, Petar Lučić prvo mjesto iz geografije i drugo mjesto iz historije, dakle na Tuzlanskom kantonu. Imamo iz islamske vjeronauke takmičenje koje se održalo baš ovdje u Kalesiji, u Tošićima, osnovnoj školi Tošići. U konkurenciji srednjih škola učenici naše škole su prva dva mjesta osvojili. Imamo iz engleskog dobre rezultate, imamo treće mjesto također na kantonalnom iz njemačkog i evo očekuju nas i državna, pa ćemo vidjeti. Vjerujem da će ostvariti dobre rezultate učenici. Koliko je učenika upisano u gimnaziju, koliko ćete učenika upisati evo sada u prvi razred? Trenutno školu pohađa 305 učenika raspoređenih u 14 odjeljenja. Nas u junu očekuje, početkom juna očekuje upis u prve razrede. Naš plan upisa, dakle, planirali smo 3 odjeljenja općeg smjera i 1 odjeljenje gimnazije informacionih tehnologija. Evo, nažalost, mogu kazati da učenici sad na području, dakle, opštine Živince, koji sad završavaju 9. razred, koji trebaju da se upišu u srednju školu, je 47 učenika manje. To su otprilike 2 odjeljenja prema pedagoškim standardima. Mislim da se to neće puno odraziti na nas. Mi smo evo prošle godine povećali broj odjeljenja sa 273, dakle povećali smo na 305. Pa vidjet ćemo, očekujemo. Mi smo uradili ono što je sve do nas kada je pitanje prezentacija škole. Prezentovali smo gimnaziju, njen rad, nastavni plan i program u osnovnim školama na opštini Živince i bili smo u posjeti osnovnoj školi Vukovje, jer uvijek imamo jednog ili dva učenika sa tog područja.
Evo, pozivam sve učenike i one koji nas gledaju da još jednom razmisle gdje će upisati, da razmisle o budućnosti, šta žele biti, jer gimnazija, gimnazijsko obrazovanje je jedno opće obrazovanje koje nudi jednu širinu intelektualnu, dakle buduće gimnazijalce, jednu intelektualnu širinu gdje mogu steći znanja i sutra biti vrlo odlični i vrlo dobri, kvalitetni, ne znam, inženjeri, doktori ili šta već želi da budu. Zaista gimnazija je jedna dobra podloga za dalju naobrazbu kada je u pitanju visokoškolsko obrazovanje. Svi ovi uspjesi svakako vam idu u prilog kada je u pitanju broj učenika koji će se odlučiti. Pa naravno, u prilog našoj školi i profesorima koji se zaista trudi i radi, koji želi da zaista djeca, odnosno učenici, nauči, evo, tu, ako želi, tu smo. Koji su još projekte koji se realizuju u gimnaziji Živinice i koji će biti realizovani u narednom periodu? Mi smo prošle godine aplicirali u BH Telekom na jedan projekat i dobili smo 3000 maraka za nabavku računara, upravo za planiramo opremanje još jednog kabineta informatike. Tu smo već dobili donaciju od BH Telekoma. Imamo planirana sredstva u budžetu općine Živince, također za opremanje kabineta informatike. Evo, u fazi je realizacije, odnosno privodi se kraju taj projekat, nevladna organizacija CISP, dakle italijanska nevladna organizacija koja podržava ekologiju, ekološke projekte. Uredili smo školsko dvorište, dakle ozelenili smo, zasadili smo nekoliko sadnica, uredili školsko dvorište i evo, očekuje nas još kraj godine, imamo obaveza još mnogo, ali to su ovi značajniji projekti koje smo, na koje smo učestvovali. Hvala vam puno na ovom. Hvala razlogu vama i vašim gledalcima. Poštovani gledalci, vi u nastavku pogledajte vijesti koje su obilježile sedmicu u Kalesi. Općina Kalesija, služba za opću upravu i društvene djelatnosti općine Kalesija, poziva sve organizacije civilnog društva, nevladine organizacije sa područja općine Kalesija da dostavi prijedloge projekata iz oblasti društvenih djelatnosti koji će se realizovati na području općine Kalesija i koji su u skladu sa razvojnim ciljevima općine Kalesija, a i sljedećih prioritetnih oblasti: kultura, umjetnost, socijalna zaštita, sportske manifestacije, ljudska prava. U budžetu općine Kalesija za 2019. godinu obezbjeđena su sredstva za podršku projektima iz oblasti društvenih djelatnosti u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka. Predsjedavajući općinskog vijeća Kalesija Enes Idrizović najavio je nastavak 22. redovne sjednice koja je prekinuta nakon glasanja o dvije tačke dnevnog reda, razlog je nepostojanje većine. Nastavak sjednice održat će se u subotu 27.4.2019. godine sa početkom u 9 sati. Za subotu 27.4.2019. godine zakazana je 23. redovna sjednica općinskog vijeća Kalesija koja će biti održana sa početkom u 14 sati. Između ostalog, vijećnici će razmatrati odluku o dodjeli općinskih priznanja. U obrazloženju ove odluke stoji: u znak priznanja za naročite zasluge građanima, organizacijama, institucijama i drugim fizičkim i pravnim licima koji su se istakli svojim radom, angažiranjem i rezultatima rada, jačanju i napređenju razvoja općine Kalesija, u povodu 23. maja, dana općine Kalesija, dodjeljuju se općinska priznanja kako slijedi: medalja sa zlatnim grbom Ujanoviće Mina iz Grasna Donjeg, plaketa sa zlatnim grbom općine Kalesija Gazibegović Jusuf iz Mrnjavora Podshumno, Mehmedović Smajl iz Rajinaca Donjih, Imamović Šefik iz Vukovija Donji. Uručivanje općinskih priznanja će se izvršiti 23. maja 2019. godine prilikom svečanog obilježavanja dana općine Kalesija. Na dnevnom redu 23. redovne sjednice ukupno je 14 tačaka. Vahidin Omer Begović, bivši komandir policijske stanice Kalesija i načelnik operativnog centra MUP-a Tuzlanskog kantona, osuđen je na godinu zatvora, potvrđeno je za faktor u tužilaštvu Tuzlanskog kantona. Njega se teretilo za produženo krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja, odavanje službene tajne, primanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem, primanje dara ili drugog oblika koristi. Podsjećamo, Vahidin Omer Begović je u februaru uhapšen zajedno sa Nezirom Omer Begovićem, službenikom koji je radio
na kaznenu evidenciju u policijskoj stanici Kalesa i policajcem iz saobraćajnog sektora Mirsadom Hadžićem. Njih dvojica su tačno sumnjičeni za krivično djelo primanje dara ili drugog oblika koristi i krivotvorenje službene isprave. Protiv Nezira Omerbegovića kažu nam u tužilaštvu Tuzlanskog kantona istraga je u završnoj fazi, dok je protiv Hadžića optužnica podignuta i trenutno je na potvrđivanju. Tuzlanski kanton raspolaže sa vrijednim i raznovrsnim kulturno-historijskim i prirodnim nasljeđem. Najvažniji dio ovog nasljeđa su svakako nacionalni spomenici. Mjesto na izložbi je zauzela Jatik džamija u Ćivama. Veliki broj građana Tuzle jučer je bio u prilici upoznati se sa nacionalnim dobrima kojima raspolaže kanton, a za što je zaslužen Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona. U najvećem trgu u državi, Trgu slobode, organizovali su izložbu koju su mogli pogledati svi prolaznici. Cilj nam je da 52 nacionalna spomenika koliko se nalazi u 13 općina i gradova Tuzlanskog kantona predstavimo svim zainteresovanim, pogotovo mladima, kako bi doprinijeli razvoju svijesti o značaju nasljeđa i značaju njegovog čuvanja, navodi Rusmir Djedović, stručni saradnik za prirodno i etnološko nasljeđe Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona. Učenici i članovi historijske sekcije osnovne škole Tošići povodom 18. aprila Međunarodnog dana spomenika i spomeničkih cjelina organizovali su akciju uređenja i čišćenja arheološkog parka sa stećcima koji se nalazi u dvorištu ove škole. Tom prilikom je profesor historije Ekrem Sakić prisutnim učenicima održao kraće predavanje na temu stećci kao najznačajnija pojava bosanskog srednjovjekovlja. Profesor Sakić je istakao: stećci, srednjovjekovni kameni nadgrobni spomenici koji su nastajali u periodu 12. do 15. stoljeća, da su oni najzanimljivija i najznačajnija pojava bosanskog srednjovjekovlja. Na prostoru općine Kalese nalazi se brojni nekropole stećaka koje su nažalost zapuštene, a stećci u tim nekropolama izloženi propadanju i uništavanju, te su se stećci pored historijske vrijednosti značajan turistički potencijal općine Kalesija, te da u buduće treba više raditi na zaštiti i prezentovanju ovog značajnog kulturnog dobra naše zemlje. U aprilu 2015. godine Rifet Suljić u dogovoru sa mjesnim imamom i mještanima dolazi na ideju da osnuje hor. S obzirom da je na dotadašnjim mevludima organizovanim u džematu Reinci Donji bilo mnogo učača i lahja, nije bilo teško okupiti mlade ljude koji gaje ljubav prema duhovnoj muzici. Cilj osnivanja hora jeste i da se mladima pruži prilika da na kvalitetan način provode svoje vrijeme. Hor nosi naziv Es Sidik, što znači iskreni. Mi se trudimo da budemo iskreni u svemu, trudimo se da radimo svoj posao odgovorno iskreno. Trenutno imamo 14 članova, 8 djevojaka i 6 muškaraca, kaže Rifet Suljić. Članovi hora nastupali su na mnogim manifestacijama i na svim u najljepšem svjetlu predstavili sebe i mjesto odakle dolaze. U nedjelju 21. aprila u džami u Rajincima Donjim bit će upriličena mevlutska svečanost povodom nastupajućeg mubarek mjeseca Ramazana, a tada će biti upriličeno i obilježavanje 4. godine postojanja hora Es Sidik. U džamatu Seljublje organizovano je niz aktivnosti, a jedna od njih bit će upriličena 28. aprila 2019. godine. Riječ je o predavanju za žene. Gost predavač je profesorica Haseba Saračević, koordinator odjela za brak i porodicu Muftisnu Tuzlanskom. Predavanje će biti održano u džami nakon podne namaza. Haseba Saračević rođena je 1969. godine u Glodima, općina Zvornik, od oca Abida i majke Fatime. Osnovnu školu završila je u Donjoj Kamenici, Gazi Husrebegov medresu Sarajevo i Islamski pedagoški fakultet u Zenici. Kao vjeroučitelj radi od samog uvođenja predmeta islamska vjeronauka u osnovnoj školi Lukavac grad. Posebno je značajan njen rad u Mektepu Lukavac grad i Bistaraca, pokretač aktivnosti u Mektepu za odrasle u džematu Turski Lukavac, kao i džematu Lukavac grad. Kroz Mektebe za odrasle prošlo je oko 500 učača Kur'ana, sarađuje sa brojnim udruženjima i organizacijama. Dobitnik je brojnih priznanja kao i zlatne plakete 2015. godine Udruženja Prosvjetitelj za doprinos afirmaciji pozitivnih vrijednosti društva. Od 2015. godine je imenovana za koordinatoricu za ženski aktivizam pri Muftijstvu Tuzlanskom. Udata je i majka dvoje djece. Sanel Huremović i Semir Burek ponovo su donijeli medalje kući. Naime, na državnom takmičenju frizera koje je održano u Tuzla, čiji je organizator klub frizera i kozmetičara Tuzla, Semir je osvojio prvo, a Sanel drugo mjesto i na taj način se plasirali na svjetsko takmičenje koje će biti održano u Parizu. Na državnom takmičenju su bili takmičari Srbije, Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Semir Burek je osvojio prvo mjesto u konkurenciji Gala juniora, drugo u Prestige Bridal i u juniorskom ukupnom plasmanu za Prestige Bridal Gala. Sanel Huremović je osvojio drugo mjesto u kategoriji školski barber cut.
U okviru projekta Mladi sa stavom spajanje mladih razmena pozitivnih priča iz Kalesije i Zvornika u subotu je u Zvorniku održana druga po redu radionica. Predavač je bio Zoran Ćatić iz Medija centra Sarajevo, koji je pored Ferala i Osvita realizator ovog projekta. Mladi iz Kalesije i Zvornika zajedno su kroz razgovor dobili odgovore na pitanje kako se pravi vijesti, pravi redoslijed najvažnijih vijesti. Ćatić je izrazio zadovoljstvo što je u Zvorniku i što je imao priliku mladima proširiti vidike, prenijeti neka nova znanja iz oblasti novinarstva. Živimo u vremenu društvenih mreža, te možemo reći da je na neki način svako od nas mediji. Vrlo je važno na pravi način iskoristiti društvene mreže, rekao je Ćatić. Mladi iz Kalesije i Zvornika nisu krili oduševljenje pristupom i načinom rada Zorana Ćatića. Mektepsko takmičenje na nivou Mutisa Tuzlanskog održano je u nedjelju 14. aprila 2019. godine u Behrambegovoj medresi. Na takmičenju je učestvovalo 175 takmičara koje su pripremali 89 imama, mualima i mualima s područja svih 23 međusa Mutisa Tuzlanskog. Takmičenje je otvorio Sead Efendija Seljubac, rukovodilac službe za vjerske poslove i obrazovanje Mutisa Tuzlanskog, a prije početka takmičenja učesnici su pogledali prezentaciju o Behrambegovoj medresi. U ukupnom zbiru bodova najviše ih je osvojila ekipa Međusesamske zajednice Živinice, te su tako zauzeli prvo mjesto. Drugo mjesto zauzela ekipa Međusesamske zajednice Kalesija, dok su sveukupno treće plasirani bili takmičari Međusesamske zajednice Puračić. Vahid Efendija Fazović, muftija Tuzlanski, čestitao i učesnicima takmičenja, njihovim mualimima, mualimama i roditeljima, a posebne čestitke muftija je uputio najuspješnijima na ovom takmičenju. Ovo je jedan od najljepših dana u našem radu u kojem svečano pokažemo dio naše misije i to onog njezinog suštinskog aspekta, kazao je muftija Fazović. Kantonalno takmičenje Svitske za učenike osnovnih škola održano je 13. 4. 2019. godine u osnovnoj školi Hasan Kikić Gračanica. Učenike osnovne škole Kalesija Hamza Hođić postigao izuzetan uspjeh osvojivši drugo mjesto. Hamza se plasirao i na federalno takmičenje, a nastavnice Mirsada Hasanović i Zarina Žigić zajedno su radile sa njim kako bi postigao što bolje rezultate na takmičenjima. Igra potezanje konopca pomalo pada u zaborav. Iako je ova igra svojevremeno bila olimpijski sport, danas se ipak veže samo za igranje na određenim manifestacijama. Da li je za pobjedu u potezanju konopca važnija snaga ili ipak taktika, saznajte u prilogu koji slijedi. Nadvlačenje ili potezanje konopce je stara i jednostavna grupna igra u kojoj se dvije grupe takmiče u fizičkoj snazi. Potezanje konopca spada u sportove i od 1900. do 1920. godine bilo je zvaničan sport na olimpijskim igrama, ali je kasnije ukinut. O pomenutoj igri mogli smo slušati od naših djedova, koji su mnogo vremena sa svojim drugovima potezali konopac. Zahvaljujući istinskim zaljubljenicima u ovu igru, ona još uvijek živi. U Kalesiji, u okviru obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine, održano je takmičenje. Pobjedili su učesnici iz Banovića. Pa, tradicija Banovića, inače mi smo rudarski grad i mi imamo tradiciju, do toga držimo, inače uvijek na tim takmičenjima rudara uzimamo prvo mjesto, tako i ove godine smo, hvala Bogu, uzeli i nadamo se i dalje, i prijedni godina smo bili najjači i nadamo se tome i dalje. Pa ja mislim dok ima rudara da neće izumjeti, a rudara će uvijek biti u Bosni i Hercegovini. Iako povlačenje konopce izgleda kao takmičenje koje je jači i koja grupa ima više snage, naš sagovornik kaže da je bitna i taktika. Ono što ovu igru čini zanimljivom jeste timski rad. Kao i drugi učesnici i šehica raznih takmičenja nosi lijepe uspomene. Jednom prilikom, isto ovako, povodom 15. aprila bilo obilježavanje u Čeliću, općini Čelić. Mi i općina Čelić, mi smo imali tako jake borce da je uže puklo. Znači toliko je bilo naprijezanje da je uže puklo. Potezanje konopca igrali su stari Egipćani, a dio je indijske i kineske kulture. Prema riječima zaljubljenika u ovu drevnu olimpijsku igru, zahtjeva izdržljivost. U sedmici iza nas u Kalesiji je organizovano niz kulturnih događaja. U nastavku slijede vijesti iz kulture. Kalesija je domaćin ovogodišnjeg obilježavanja Dana armije Republike Bosne i Hercegovine za Tuzlanski kanton. Tim povodom u kalesijskom BKC-u s prisustvom brojnih ljubitelja knjige predstavljene su dvije poznatog bosansko-hercegovačkog novinara Seada Omeragića, Dogovoreni rat i smrt na Savskom mostu. O knjizi su za autora govorili novinar Kalmasa Hadžić i Fahrudin Sinanović, direktor BKC-a. Knjiga Dogovoreni rat, koja svjedoči o dogovorima Slobodana Miloševića i Franje Tuđmana, kako da podijele Bosnu i Hercegovinu, doživjela i treće izdanje i sigurno nikad
nikad nije bila aktuelnija od vremena u kome sada živimo. Presretnuti razgovori koje su vodili Tuđman i Milošević, do kojih je tokom sabiranja dokaza na osnovu kojih je i nastala ova knjiga došao Meragić, kao i razgovori njihovih počinjeni dokaz u tadašnjih namjera da se Bosna i Hercegovina podijeli između Srbije i Hrvatske. Zahvaljujući našim časnim borcima, to im na sreću nije pošlo za rukom, istakao između ostalog Fahrudin Sinanović. Almasa Hadžić je istakla da bi Omeragićeva knjiga Dogovoreni rat trebala biti štivo za sve mlade. Knjiga Smrt na Savskom mostu je značajno svjedočenje o zločinima počinjenom u Brčkom, posebno tragedije koja se dogodila u zoru 30. aprila 1992. godine, kada je rušenje mosta na Savi između Brčkog i Gunje poginulo na desetine civila koji su se u tom trenutku rušenja zatekli na mostu. Udruženje snaga nezavisne žene Kalesija 26. aprila 2019. godine organizuje promociju knjige i razotkrivanje autorice Razije Čolaković. Promocija knjige bit će upriličena u BKC-u Alije Izetbegović Kalesija sa početkom 18 sati. Osim promocije bit će upriličena i modna revija kolekcije Matmazel, dizajnerke Hazrete Hamzić. Posjetitelji će imati dosta toga vidjeti i muhabetiti se razom. Moderator promocije je Ajka Rahmanović. Ekipa Rome će u direktnom okršaju u borbi za Ligu prvaka gostovati u Milanu kod Intera. Uoči utakmice Edin Džeko završio je na naslovnici uglednog italijanskog lista. Sve su manje šanse da će kapiten reprezentacije Bosne i Hercegovine ostati u Romi i dobiti novi ugovor, ali bi Džeko mogao ostati u Italiji i završiti u Interu. Gazeta navodi kako pregovori još uvijek nisu započeli i ne isključuju mogućnost da se to dogodi nakon utakmice, a Edin Džeko zainteresovan je da ostane u Italiji i pristane na manju platu za dvogodišnji ugovor. Za uslugama našeg napadača zainteresovan je West Ham, ali naš napadač, tvrde italijanski izvori, zainteresovaniji je za ostanak u Seriji A nego za odlazak u Englesku, gdje je ranije igrao za Manchester City. Dogodi li se Džekin transfer u Inter, bit će prvi Bosanac koji je obukao dres ovog slavnog italijanskog kluba. U nastavku sportske vijesti. Fudbaleri Sloge i Stojšića na domaćem terenu savladali su Bosnu iz Mionice rezultatom 3:2 u okviru 22. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever. Bosna iz Kalesije je kao gost poražena u Mramoru rezultatom 2:1. Nakon 22 kola oba kalesijska drugoligaša su bodovno izjednačena, imaju po 25 bodova. U organizaciji Sportskog saveza Tuzlanskog kantona i osnovne škole Sapna u Sapni je održano kantonalno prvenstvo u odbojci za osnovne škole u muškoj i ženskoj kategoriji. Na takmičenju učešće je uzelo 7 ekipa u muškoj kategoriji i 9 ekipa u ženskoj kategoriji. Općinu Kalesija u ženskoj kategoriji predstavljala je osnovna škola Kalesija, koja je zauzela 3. mjesto. Učenicima i nastavniku Izetu Bukvareviću čestitamo na postignutom rezultatu. Kapiten pionirske reprezentacije Bosne i Hercegovine Aldin Mešić, koji je nedavno iz sport kluba Bambi iz Tuzle stigao u Akademiju fudbalskog kluba Sarajevo, jako brzo je svojim igrama skrenuo pažnju na sebe. Naime, Mešić je proglašen za najboljeg igrača turnira Josip Katalinski Škija, te prema saznanjima na radaru se našao mnogi skauta. On je sigurno jedan od novih dragulja našeg fudbala, što je pokazao na mnogim utakmicama ove sezone. Na meni je da vrijedno treniram i radim, a rezultat sigurno neće izostati. Mogu reći samo da mi je velika podrška u svemu Mersudin Ahmetović, koji je na neki način moj fudbalski uzor, kaže Mešić. Veterani fudbalskog kluba Miljanovci nastupili su na turniru u Osijeku. Osim ekipe iz Kalesije, učešće su uzele ekipe iz Vogošće, Beograda, Maribora i grada domaćina Osijeka. Cilj turnira bio je zajedničko druženje ekipa iz različitih gradova te promocija nogometa i sporta uopšte. Rezultat je bio u drugom planu, mada ekipa iz Miljanovaca može se pohvaliti nagradom za najboljeg golmana. Nagradu je dobio Miralem Hasanović, čovjek koji je poznat po pokretanju i realizaciji mnogih humanitarnih akcija u Kalesiji. Da li nas u naredna 3 dana očekuje promjena vremena i sunčani dani, zna kolegica Emina Hokoleć.
Lijep vam pozdrav cijenjeni gledaoci. U naredna dva dana očekuje nas sunčano vrijeme, dok utorak nam stiže na oblačenje. U nastavku pogledajte detaljniju vremensku prognozu. U nedjelju sunčano, vjetar slab do umjeren na sjeveru Bosne, istočni i sjeverno-istočni, a u ostatku zemlje jugozapadni. Jutarnje temperature od 3 do 9 stepeni, na jugu od 8 do 13, a dnevne od 18 do 23 stepena. U ponedjeljak nas očekuje pretežno sunčano. U drugom dijelu posle podneva postepeno na oblačenje sa juga, što će u večernjim satima usloviti kišu. Jutarnje temperature od 4 do 9 stepeni, na jugu od 8 do 14, a dnevne od 18 do 24 stepena. U utorak pretežno oblačno vrijeme sa kišom u jutarnjim satima i veći dio prije podneva. Posle podne ili večernjim satima kiša i pljuskovi se očekuju u većem dijelu Hercegovine i na jugozapadu Bosne. Jutarnje temperature od 8 do 16, a dnevno od 15 do 21 stepen, na sjeveru Bosne do 23 stepena. Poštovani gledalci, došli smo do kraja ovog izdanja sedmične hronike. Budite sa nama i naredne subote, do tada lijep vam pozdrav!